Dobrodošli u hotel Ibis Style Sarajevo, jedan od brendova vodeće svjetske grupacije Accor Hotels i dio internacionalne kolekcije Ibis Styles hotela. Poslujući pod sloganom Creative by Design, svaki Ibis Styles hotel u svijetu ima jedinstvenu temu interijera. Bilo da su tema bicikli, Japan ili strip, Ibis Styles hoteli su prepoznatljivi po unikatnom dizajnu. Ibis Style Sarajevo inspirisan je gradom u kojem se nalazi. Zato pokucajte i otkrijte Sarajevo sa nama. Kroz maštovitu igru kontrasta, dizajn hotela ilustrira sve ono što čini poseban duh i šarm ovog balkanskog grada. Spoj istoka i zapada, susret tradicije i modernog doba. Unikatna kuhinja i bogata gastronomska ponuda. Sarajevska tradicija zimskog sporta zauzima centralno mjesto u dizajnu hotela Ibis Styles. Slikovite planine koje okružuju grad i motivi koji bude sjećanja na zimske olimpijske igre 1984. Ibis Styles. Sarajevo sa stilom.